Nakon poslednjeg treninga pred utakmicu s Bečkom Austrijom u četvrtak od 19 časova i 15 minuta, trener novosađena Dragoslav Stepanović istakao je da je prvi meč na stadionu Crvene zvezde pokazatelj da je uz dovoljnu želju i koncentraciju eliminacija Austrije moguća. On je dodao da njegovi igrači moraju maksimalno angažovano da pristupe svakom duelu, pri čemu su šanse za prolaz dalje podjednake. Jedno smo odigrali dobro, ali kad pogledam rezultat polovično. Znači, Vojvodina mora da odigra 100%, imamo vremena do 15. da se odmorimo, znači očekujem da daju sve od sebe. 50-50 jeste, koliko smo mi imali šansi, imali smo više od njih, očekujem da imamo nekoliko šansi i tamo. Sad je u zavisnosti da li ćemo ih iskoristiti i da li će toga dana, u četvrtak, jedan onaj koji izađe biti golgeter ili ćemo opet da jedikujemo za tim šansama. Očekujem da prođemo. Strateg Vojvodine napominje da neće odustajati od postavke ekipe koju izve u prvom susretu, osim u slučaju da dođe do taktičkih izmena u sastavu Austrije ili ukoliko Roviti, Vulićević, Mrđa ili Stojka ne budu spremni za revanš. Rumunski internacionalac nije trenirao posljednja 2 dana, a u Beč će putovati za Austrije. Zbog nedovoljne uigranosti ekipe, u prvom planu je problem neefikasnosti, ali kapiten novosadskih crveno-belih, Dragan Mrđa, kaže da su takve stvari normalne na početku sezone. To se dešava jednostavno, da na utakmici stvoriš 5 zicera i ne daš gol iz tih šansi, nego ga daš iz slobodnog udarca. Tako da u ovoj drugoj utakmici može se desiti da imamo 2 šanse i damo 2 gola, tako da sve je moguće. Novosađani su otputovali u Austriju 3 dana pre revanša, kako bi se što bolje pripremili za drugi meč treće kola kvalifikacije za Ligu Evrope, koji će u mnogome odrediti dalji tok sezone aktuelnog vice šampiona Srbije.